Narodna skupština Republike Srpske Dodik će imati 4 delegata na državnom nivou svoje prilike nakon odluke suda. Gospodine Nišiću, ko je kriv? Vi, PDP, ma, jasna je Nebojša stvar. Vukanović, jasna čiji su ljudi, hajde, izdali pod navodnik. Jasna je situacija, kogod hoće da zna. Vi ste pokazivali našem novinaru. Najbolje da odu, brate, i vi da porazgovarate sa SDS-om, oni će vam sve reći kao što... Dakle, kogod hoće saznat... Borenović optužuje SDP. Mogu je sad, pa može Borenović, pa naravno, ko će reći da je kurino kopile, mislim, da budemo... će reći, ja sam kriv. Dakle, da budemo vrlo precizni. 28 delegata je, 25 opozicija. Ali evo, hvala vam da konačno javno to složimo ovako kako jeste. 25 opozicije, 3 su bila, dakle, 2 iz SDP, 1 iz SDA, na koje se računalo da je 28, 2 liste po 14 da imaju mandat. SDS je imao 16 glasova, to je 14 njihovih koliko je trebalo po planu, plus 2 koja su dobili od SNSD-a. Ko su? SNSD ili koalicioni partneri, ne znam, nije važno, 2 su dobili. I to je isto tako. Kao što je javna tajna da su 2 glasala iz ove grupacije za SNSD koji je time namirio svoje glasove. Ostalo 12, dakle, među kojima su i ovi iz SDP-a i SDA. Jedna žena, znalo se, koja je rekla da neće ni mrtva da glasa ni za jednu ni za drugu, pretpostavljam da je ona učinila ovaj listić nevažeći. Naravno, znajući da sve te mogućnosti koje se dešavaju, insistirao sam da ljudi koji u ime SDP-a obnašaju te funkcije glasaju, da imaju dokaz kako su glasali. I imamo dokaz, rekli ste, pokazivao sam vašem novinaru. Sad je odjednom kao to je krivično djelo, odakle je mene slika. Nije sad važno ko je šta glasuo, nego otkud meni ovaj slika. Pa čak tu sliku koju nije vidio gospodin Borenović zna da je nastala u Dodikovom kabinetu. Genijalno. To su prevaranti koji sami sebe varaju, pa onda naravno pokušavaju i druge da prevaraju. Dakle, mi smo potpuno ispunili i to, dakle, možete provjeriti. To vrlo jasno kažu ljudi iz SDS-a, pa i ovi iz PDP-a koji su korektno kažu, pustivate ovaj naš problem, naravno, da ste vi svoje ispoštovali.